Pozdrav! U današnjem videu ćemo konstruisati jedan trougao, a zatim ćemo izvršiti konstrukcije simetrala stranica, simetrala uglova, težišta i ortocentra. Pa pređemo prvo na ponavljanje. Rekli smo da je trougao dio ravni ograničen trougaonom linijom uključujući nju. Konstruisati trougao u stvari znači izvršiti osnovne konstrukcije da bismo dobili trougao koji sadrži date elemente. U prethodnim lekcijama upoznali smo sa četiri značajne tačke trougla. To su centar opisane kružnice koji se nalaze na presjeku simetrala stranica, zatim centar upisane kružnice na presjeku simetrala uglova, težište koje se nalazi na presjeku težišnica. Rekli smo da je težišnica duž koja spaja tjemena trougla sa sredinom naspramnih stranica i ortocentar koji se nalazi na presjeku visina, dakle kad iz tjemena trougla spustimo normalu na naspramnu strancu, dobijemo u stvari to je visina i na presjeku svih tih visina dobit ćemo ortocentar. Pređemo na prvi zadatak. U zadatku želim da konstruišemo jedan jednakokraki trougao. Dakle, zadatak glasi konstruisati jednakokraki trougao ako su zadati elementi. Data je duž AB, dužine 5 cm, te uglovi pri tjemenima A i B su 30 stepeni. Rekli smo jednakokraki trougao ima dva kraka jednake dužine. S obzirom da su naspram jednaki stranica, jednaki uglovi, to znači pri tjemenu A i B se nalaze jednaki uglovi i ovdje su dati od 30 stepeni. Ono što prvo uvijek radimo kada je konstrukcija u pitanju jeste da nacrtamo te date elemente. U ovom slučaju data je duž A i B, pa ćemo nju prvo nacrtati, a zatim ćemo nacrtati jedan ugao od 30 stepeni. Znači možete prvo nacrtati ugao od 60, a zatim odrediti simetralu tog ugla. Nakon toga slijedi da nacrtamo sliku tog trougla kako bi on otprilike izgledao. Dakle, skica, evo je ovdje kako sam ja nacrtala. Možete li možda zaključiti, ukoliko imamo da su mjere uglova pri tjemenu A i B iznose po 30 stepeni, znači to ukupno iznosi 60, koliko bi onda iznosio ugao pri tjemenu C? Sjećate li se lekcije da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni? Pa dakle, ako su ova dva ugla po 30, to je 60, kad oduzmemo od 180, ovi zbir uglova, to je 60, dobit ćemo da nam ugao pri tjemenu C je iznosi 120 stepeni. O kakvom je onda trouglu riječ? Pa 120 je veće od 90, to je dakle jedan tupi ugao. Prema tome zaključujemo da je današnji ovaj trougao jednakokraki, ujedno i tupougli. Vidjeli smo sa skice da na osnovu pravila ugao stranca ugao možemo konstruisati podudaran trougao. Dakle, dat je ugao pri tjemenu A, data je dužina strance AB i ponovo ugao pri tjemenu B. Prema tome pravilo je ugao stranca ugao. I onda pišemo sada i korake u konstrukciji. Prvo ćemo nacrtati duž AB, zatim ćemo u tačkama i A i B konstruisati uglove od po 30 stepeni, a na presjeku krakova tih uglova dobivamo tačku C. Pa prema tome, crtamo duž AB, crtamo uglove, evo na presjeku ovih krakova dobili smo tačku C i dobili smo dati trougao. Sada tražim da opišemo kružnicu oko dobivenog trougla. Rekli smo da se opisana kružnica nalazi na presjeku simetrala stranica. Dakle, ovaj trougao koji ste upravo konstruisali, konstruišite mu sada i simetrale stranica. S obzirom da se sve tri simetrale sjeku u jednoj tački, dovoljno je samo da konstruišete recimo simetralu strance AC, zatim simetralu strance BC i na presjeku ćete dobiti tačku. U dobivenoj tački stavite vrh šestara, raširite do bilo koje tačke, evo recimo do tačke A, i opišete tu kružnicu. Ta kružnica mora prolaziti kroz svaku tačku našeg trougla. Evo kao što je ovdje dato na ovoj slici. Sada sam stavila, naš trougao je jednakokraki, ali ujedno i tupougli jer mu je tupi ugao pri tjemenu C. Pređemo na zadatak 2.
Dat je oštrugli trougao, odnosno nacrtajte proizvoljan oštrugli trougao, zatim konstruišite simetrale uglova. Odmah ste shvatili, treba da upišemo kružnicu, a zatim je odrediti ortocentar H na presjeku visina trougla. Znači, proizvoljan oštrugli, nacrtate oštrugli trougao, a zatim ja sam ovdje prvo konstruisala simetralu, evo, pri tjemenu A, ugao, zatim pri tjemenu B simetralu i dobila sam na presjeku tih simetrala tačku S koja mi je u stvari centar upisane kružnice. Spustila sam iz tačke S normalu na evo strancu BC pa zatim na strancu AB da bi znala koliko iznosi poluprečnik te upisane kružnice. Stavila sam vrh šestara u tačku S, raširila do tačke D i zatim upisala ovu kružnicu. Nakon toga odradila sam i zadatak pod B, a to je da odredim ortocentar. Spustila sam visinu iz tjemena C, zatim visinu iz tjemena A, na presjeku ovih visina samo sam označila tačku H. I time je zadatak 2 završen. Pređemo na zadatak 3, neka je dat neki pravougli trougao, dakle nacrtajte proizvoljan pravougli trougao. Treba da mu konstruišemo simetrale stranica i da opišemo kružnicu kao što smo uradili na našem prvom zadatku, a nakon toga ćemo konstruisati težište trougla. Vaš zadatak kada ga uradite trebao bi otprilike ovako da izgleda, dakle evo pravougli trougao, pravi ugao je pri tjemenu C. Ja sam prvo konstruisala simetrale stranica. Na presjeku simetrala stranica nalazi se tačka koja je centar opisane kružnice. Kod pravouglog trougla, već sam nekoliko puta to spomenula, taj centar se nalazi na sredini hipotenuze, znači evo ga ovdje. Stavila sam vrh šestara u tačku O, raširila do tačke B ili C ili A, nije bitno, i opisala tu kružnicu. I drugi dio zadatka, treba da konstruišem težište trougla, pa fino sam linijarom izračunala evo dužinu ove duži AC, odredila sredinu te duži, odnosno strance našeg trougla i označila tu sredinu sa tačkom B1, zatim isto sam uradila sa strancom BC, odredila sredinu, označila tu tačku sa A1 i onda sam spojila tjeme A sa tačkom A1, tjeme B sa tačkom B1, na presjeku tih težišnica, dobila sam tačku T i to je težište trougla. Draga djeco, nadam se da ste sa ovim ponovili ove prethodne lekcije, da ćete bez ikakvih problema ove zadatke moći uraditi samostalno. Hvala vam na pažnji.